U Pirotskom upravnom okrugu počela su da rade dva nova tržišna inspektora, po jedan inspektor rada i drumskog saobraćaja. Po završetku testiranja počeće sa radom i dva nova sanitarna inspektora, jedan za područje Pirota, a drugi za Belu Palanku. Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić podsjeća da je još 2017. godine koordinaciona komisija donela odluku o prijemu novih kadrova u naredne tri godine, ali se do ove to nije dogodilo zbog epidemije koronavirusa. Za naredni period, s obzirom da imamo u tržišnoj inspekciji novog inspektora, od ponedjeljka počinje da radi i inspektor koji će kontrolisati drumski saobraćaj. U kratkom vremenskom periodu će doći novi inspektor u inspekciji rada i do kraja, nadam se, oktobra očekujemo i dva nova inspektora u sanitarnoj inspekciji, koji će biti jedan zadužen za Pirot, a jedan za Belu Palanku, tako i konkursom Ministarstvo zdravlja i predvidelo. Tako da u jednom kratkom vremenskom periodu dobijamo pojačanje, to su sve mladi i obrazovani ljudi spremni da rade. Tončićeva ističe da će novi inspektori dati svoj doprinos i delovati preventivno, ali i savetodavno. Šumarski inspektor je češće na terenu u letnjem periodu zbog učestalih požara. Stalno je šumarski inspektor u dogovoru sa Ministarstvom unutrašnjih poslova kao i sa poljoprivrednim inspektorom na terenu. Stalno ide apel i preko okružnog, preko gradskog i opštinskih štabova za vanrednu situaciju, kao i preko okružnog štaba, da se ne pali strnika jer se na taj način ugrožavaju i usevi, a i postoji velika mogućnost od nekontrolisanog požara, takve visoke su temperature, tako da je i dalje apel. U toku su i akcije za oduzimanje bespravno isečenog drveta, tako da su inspektori uglavnom na terenu, a ne u okrugu. Pirotski upravni okrug dobio je zdravstvenog inspektora 2020. godine kada je počela epidemija koronavirusa. Načelnica okruga Dragana Tončić očekuje da će u narednom periodu biti primljeni novi inspektori koji će raditi na teritoriji okruga.